U saradnji sa Ministarstvom unutrašnjih poslova sredinom ovog meseca počela je realizacija projekta Sport u policiji, a realizuje se u tri nivoa – lokalni, regionalni i republički. Pripadnici policije takmiče će se u pet različitih sportova. Naredni susret zakazan je za 29. maj. Drugi projekat, tradicionalne seoske olimpijske igre, ove godine bit će modifikovane i održat će se pod nazivom Seoske sportske igre Sportskog saveza Srbije. Umjesto tri trajaće jedan dan, a bit će organizovane 27. juna u osnovnoj školi Stojan Novaković na Letnikovcu. Ove godine je u izmijenjenom formatu u saradnji sa Sportskim savezom Srbije trajaće jedan dan, 10 disciplina, 6 mesnih zajednica prijavljenih. Ono što je značajno je da pravo učešće imaju žitelji mesnih zajednica uz obavezan lekarski pregled. Pravo učešće za mesnu zajednicu ima 20 takmičara, od toga 5 žena. Budi zdrava, vežbe s nama, treći je projekat koji je namenjen besplatnoj rekreaciji žena svih uzrasta. Održavaće se u sali Sokolskog doma utorkom i četvrtkom od 18 do 19 časova u narednih 50 nedelja. Edukatori na ovom programu bit će Sanja Miščević i Dragana Limpić. Pozivamo sve zainteresovane dame sa teritorije grada svih uzrasnih kategorija da nam se pridruže u realizaciji projekta Budi zdrava i vežbaj sa nama. To možete učiniti tako što ćete se obratiti Sportskom savezu na broj telefona ili na broj telefona jednom od nas dve. Čast mi je što smo Dragana i ja deo tog projekta i pozvala bih sve dame da nam se pridruže, pošto je prvi put u poslednjih ne znam koliko vremena da grad održava tako jedan vid treninga, besplatan za sve žene, i tako da pozivamo ih sve da dođu u što većem broju, da nam se pridruže, da zajedno vežbamo i da budemo zajedno zdravi. Rekreacija i fizička aktivnost bitno utiču na zdravlje ljudi i zbog toga u Sportskom savezu Šapca očekuju da će ovi projekti privući što veći broj učesnika.